Tokom prošle godine budžetom je bilo planirano da se isplati 50.000 eura jednokratne socijalne pomoći. Kako tvrde u Mansu, zahvaljujući predsjedničkim izborima, isplaćeno je čak 1.174.000. U aprilu 2012. godine je isplaćeno 4 puta manje nego što je isplaćeno u aprilu mjesecu 2013. godine. Ćalović tvrdi da je nemoguće da je 2013. u odnosu na prethodnu godinu u tolikoj mjeri porastao broj siromašnih. Ona podsjeća i na, kako kaže, zloupotrebu isplata u sektoru poljoprivrede. U oči predsjedničkih izbora 2,2 miliona eura je isplaćeno premija. 8 puta manje je isplaćeno u periodu nakon predsjedničkih izbora. Nakon pobune državnog aparata zbog zakona o finansiranju političkih partija, koji ih navodno sprječava da isplaćuju novac i zapošljavaju, u Mansu su decidni. Apsolutna je laž da se ovim zakonom onemogućava funkcionisanje sistema. Ovim zakonom se jedino onemogućava jednoj, da kažem, instituciji, odnosno političkoj partiji koja je na vlasti, da koristi mehanizme zapošljavanja i da njima kupuje glasove. Zato podsjećaju da zakon nije prepreka u isplaćivanju redovnih sredstava porodiljama i studentima. Zakon o finansiranju političkih partija brani nova davanja. Porodilje, studenti, to je nešto što se dešava mimo vanrednih davanja koja se daju pred izbori, ni na koji način nije zabranjeno zakonom o finansiranju političkih partija. U Mansu ocjenjuju i da se sve pritužbe državnih organa zbog zakona o finansiranju političkih partija podnose iz jednog razloga, da se olakša Ustavnom sudu da ga obori i vlast nastavi sa, kako kažu, dvodecenijskom predizbornom praksom.